Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak. Ovo su Vijesti dan. Razmatrane optužnice u slučaju Karbon i aerodromi za višemilijonsku štetu, glavno okrivljeni kontroverzni biznismen Duško Knežević. Tužilaštvo tvrdi da su optužnice utemeljene. Nova hapšenja saradnika Duška Kneževića. Povodom istrage o poslovanju Atlas banke uhapšene tri osobe. Vlada nije željela gašenje ili uvođenje stečaja u Montenegro Airlines, zato je odlučila da kompaniji pomogne ulaganjem od 155 miliona eura, kazao ministar saobraćaja Osman Nurković. Ovo nije ulaganje u Montenegro Airlines, ovo je ulaganje u državu. Nova metodologija u pristupanju Evropskoj uniji koju su predložile 9 zemalja članica pokazuje da postoje nove intencije kojima je očigledno sklonija i nova Evropska komisija, kažu sagovornici Nove M. A to jesu reforme unutar Evropske unije, reforme unutar odnosa zemalja članica. Sjutra oblačno, poslije podne kiša do 15 stepeni. Zarobljena nepravdom. Kardeşim Baha Trasis. Ibn Kardeşim. Beni istismar etmeye kalkıştı. Uniştena lažima. Ne yazmıyor ona? Neden mektuplarıma cevap vermiyor? Pronaći će saveznika iz prošlosti. Gülperi Hanım, o kadın yani. Gelmiş taşkına. Adliyeye geçmiş direkt. Ben kendimi utandıracak hiçbir şey yapmadım şu hayat. Çocuklarını alacağız. Bugün ya da yarın. I borit će se protiv tradicije. Ben onlar için ömrümü veririm. Ellerini hiç bırakmam. Anneleriyim ben onlara. Za ljubav svoje djece. Senden aynı evde duramaz. Ne propustite novu seriju. Doğduğuna pişman ederim seni. Gulperi, petak u 20.15, samo na Novoj M. Razmatrane su optužnice u slučaju Karbon i aerodromi za višemilijonsku štetu. Glavno okrivljeni je kontroverzni biznismen Duško Knežević, dok odbrana negira umiješanost njihovih klijenata u izvršenje krivičnih djela koja im se stavljaju na teret. Tužilaštvo tvrdi da su optužnice valjane i utemeljene. U Višem sudu održano je ročište povodom kontrole optužnice koje je specijalno državno tužilaštvo podiglo u slučaju Karbon. Tužilaštvo ostaje pri starom stavu da je optužnica pravno utemeljena i valjana. Današnjem ročištu u slučaju Karbon ponovo nije prisustvovao glavno okrivljeni kontroverzni biznismen Duško Knežević, koji je u bjekstvu i nedostupan crnogorskim organima, ali ni Brankica i Biljana Bašović. I dok specijalna tužiteljka Lidija Vukčević tvrdi da je istraga sprovedena na zakonit način, a optužnica zakonita i valjana, advokati optuženih kazali su da njihovi branjenici nijesu osnovano sumnjivi. Za razliku od optužbe, odbrana okrivljenog Nikolić Zorana potpuno ima drugačije viđenje vezano za ovu krivičnu pravnu stvar. Smatram da nema niti jednog dokaza da je moj branjenik osnovano sumnjiv da je izvršio predmetno krivično djelo i mišljenja sam da će Viši sud u Podgorici, što je bio i naš predlog, obustaviti postupak u odnosu na njega. Pokretanjem istrage u ovom slučaju istražitelji su došli do podataka koji ukazuju da je grupa koju je predvodio odbjegli biznismen Duško Knežević za 1,9 miliona eura oštetila firmu Global Carbon, čiji osnivač IBM. Nezakoniti poslovi obavljani su tako što su IBM i Atlas banka posredstvom Global Carbona omogućile kreditno zaduženje većem broju povezanih osoba i firmi. Krediti nijesu trošeni namjenski, a novac je završio kao depozit na računima povezanih pravnih lica u Francuskoj. Knežević je davanjem pozajmice od 1 milion eura, koju nikada nije vraćena, i kolaterala na više od 900.000 eura za kredite povezanih kompanija oštetio IBM banku. Podsjećamo, odbjegli kontroverzni biznismen Duško Knežević nalazi se na Interpolovoj potjernici, a Crna Gora potražuje ga zbog više milijonskih malverzacija kojima je oštetio državni budžet. Protiv njega do sada su podignute tri optužnice zbog krivičnih djela, organizovanje kriminalne grupe, pranje novca i zloupotrebe položaja u privrednom poslovanju. Knežević je 19. septembra
saslušan pred sudom u Londonu u vezi sa potjernicom koju je za njim na zahtjev SDT-a raspisao Viši sud u Podgorici i tada su mu oduzeti crnogorski, britanski i kiparski pasoši. Nakon što mu je određena kaucija od 70.000 funti, Kneževiću je uveden elektronski nadzor. Zabranjeno je da se približava aerodromima, željezničkim stanicama i lukama. Ovom bjeguncu je zabranjeno i kretanje van kuće poslije 23 sata. Njega će britanski sud saslušati petodnevno od 18. do 22. maja naredne godine, saopšteno je ranije Novojem. A dok Viši sud odlučuje o optužnicama u kojima je glavno okrivljeni kontroverzni biznismen Duško Knežević, uslijedila su nova hapšenja njegovih saradnika po nalogu specijalnog državnog tužilaštva. Uhapšen je Branislav Todorović. Slobode su lišeni Živko Šljivančanin i Tamara Krđić, a sve povodom istrage o poslovanju Atlas banke. A Viši sud u Bijelom polju potvrdio je presudu Beranskog osnovnog suda kojom su Miloš Radević i Novak Petrić, koji su optuženi da su pretukli Beranca i Igora Tomkića, osuđeni na zatvorske kazne, saopšteno je iz tog suda. Zbog učinjenog krivičnog dijela nasilničko ponašanje iz člana 399 usticaju sa krivičnim dijelom teška tjelesna povreda u saizvršilaštvu na štetu oštećenog Tomkić Igora iz Berana, proglašeni su krivim i osuđeni okrivljeni Petrić Novak na jedinstvenu kaznu zatvora od 1 godine i 9 mjeseci, a okrivljeni Radević Miloš na jedinstvenu kaznu zatvora od 1 godine i 7 mjeseci. U nastavku dnevnika prelazimo na ostale teme. Ministar saobraćaja Osman Nurković poručio je da vlada nije željela gašenje ili uvođenje stečaja u Montenegro Airlines, zato je odlučila da joj pomogne ulaganjem od 155 miliona eura u narednih 6 godina. Ta odluka, kaže Nurković, ne predstavlja spašavanje nacionalne aviokompanije, već ulaganje u razvoj Crne Gore. U novu 2020. godinu na predlog vlade, ako poslanici to i potvrde u parlamentu, Montenegro Airlines ući će sa 155 miliona eura pomoći. Taj novac bit će investiran u narednih 6 godina. Ovo nije ulaganje u Montenegro Airlines, ovo je ulaganje u državu. Dakle, direktne i indirektne štete bi se desile ukoliko ne dođe do konsolidacije ovog preduzeća i ukoliko ne dođe do planiranog razvoja ovog preduzeća. Dugo je, kaže Nurković, vlada razmišljala šta da radi sa nacionalnim avioprevoznikom. Kako su analize pokazale da bi gašenjem te kompanije 400 radnika ostalo bez posla, a država bez značajnih prihoda, jer kako pokazuje statistika, godišnji doprinos Montenegro Airlinesa crnogorskoj privredi je između 150 i 200 miliona eura, dilemu nisu imali. Ozbiljno smo se bavili analizom posljedica od eventualnog gašenja i benefita od rada i funkcionisanja ove kompanije. Sve kalkulacije nedvosmisleno pokazuju da bi gašenje imalo dalekosežne posljedice, a da benefiti od rada daleko prevazilaze troškove ulaganja u konsolidaciju i razvoj. Najveći teret u ovom trenutku su nagomilane dubioze u periodu od oko 20 godina koje preduzeće samo ne može da riješi, zbog čega je bila potrebna ovakva odluka. Novac će, pojašnjavaju iz Montenegro Airlinesa, poći na otplatu nagomilanih dugova. Nacionalna aviokompanija aerodromima Crne Gore duguje 32 miliona eura, a značajna sredstva se duguju po osnovu poreza i doprinosa na zarade. No, osim otplate dugova, ulagaće i u avioflotu. Biće kupljena 4 polovna aviona. Montenegro Airlines će nabaviti avione tipa Embraer 195 sa 116 do 118 sjedišta. Ideja je da se već na prije sezone 2021. da cijela flota bude unificirana. I u procesu nabavke radit ćemo već početkom 2020. godine. Uvjereni su u vladi, ali i u nacionalnoj aviokompaniji da će plan konsolidacije dati rezultat. To potkrepljuju činjenicom da su u odnosu na prošlu godinu ostvarili znatno bolje rezultate. Do dana današnjeg prevezli smo oko 626.000 putnika, do kraja godine imat ćemo blizu 670.000 prevezenih putnika u sve tri kategorije saobraćaja. Šta to znači? To znači da smo za oko 3% povećali broj prevezenih putnika u odnosu na prošlu godinu, pri čemu će kompanija prihodovati više od 70 miliona eura. Banjević kaže i da će nakon plana konsolidacije raditi na optimizaciji zaposlenih.
Tokom 2020. Crna Gora će otvoriti diplomatsko-konzularna predstavništva u Hagu i Kopenhagenu, a to je odobreno budžetom Ministarstva vanjskih poslova koji će iznositi 19,45 miliona eura. Na sjednici Skupštinskog odbora za međunarodne odnose i iseljenike saopšteno da je i Uprava za dijasporu iz državne kase dobila 80.000 eura više. Ovogodišnjim budžetom trajno će biti riješeno pitanje smještaja crnogorskih ambasada u zemljama regiona. U 2019. rad je počela kancelarija naše ambasade u Ankari, nedavno je otvoren i generalni konzulat u Istanbulu, a u ovoj godini širenje mreže planirano je na Hag i Kopenhagen. U dogovoru sa Ministarstvom financija napravili smo dinamiku otvaranja dva nova DKP-a za koje je donesena odluka o otvaranju prije godinu i po dana, to je Kopenhagen i Hag. Hag će ići u prvoj polovini 2020. godine, a Kopenhagen krajem 2020. godine. Uprava za dijasporu tokom 2019. prvi put je uspjela da sprovede konkurs za sufinansiranje crnogorskih organizacija van matice i to u iznosu od 100.000 eura, što je itekako imalo odjeka kod naših iseljenika. Konkurs je uspješno realizovan, imali smo 61 prijavu, 42 organizacije, tako da sada od ove godine računamo da je to i kontinuirana, da kažemo, djelatnost koja će biti realizovana. Uprava planira da tokom sljedeće godine usvoji strategiju za četverogodišnje djelovanje, zbog čega su i zatražili tješnju saradnju sa matičnim odborom. Mi bismo svakako kao odbor voljeli da vidimo ono što je vaš dosadašnji rad i pregled stanja, ne samo kroz formu izvještaja, nego i u pogledu projekcije budućeg djelovanja, da bismo u odnosu na planirane aktivnosti mogli da damo naše sugestije i eventualno intervenišemo novim idejama. Odbor je prihvatio i predlog zakona o sporazumu o statusu između Crne Gore i Europske unije o aktivnostima koje sprovodi Europska agencija za graničnu i obalsku stražu ili nekadašnji Frontex. Predmetni sporazum je od izuzetnog značaja ne samo za Crnu Goru, već i za Europsku uniju, imajući u vidu aktuelne prije svega migrantske tokove koji konstantno stvaraju probleme, nekad u većoj, a nekad u manjoj mjeri, na državnim granicama i na taj način stvaraju potrebu za jačanje bezbjednosti u ovoj sferi. Dokument precizira načine saradnje naše policije sa Europskom agencijom, pa će Crna Gora stručnu i tehničku pomoć imati za sada samo na granici sa Hrvatskom, ali obzirom da se migratorni tokovi šire, u budućnosti sporazum će djelovati i po unutrašnjosti. I dalje u fokusu crnogorske javnosti zakon o slobodi vjeroispovijesti. Zakon mora da bude donesen po demokratskim principima, jer u suprotnom neće biti potvrđen ako se prethodno ne postigne najveća moguća saglasnost svih vjerskih zajednica u Crnoj Gori, kazao je Papa Franjo, a prenosi sajt Mitropolije. Poglavar Rimokatoličke crkve, kako navode, odgovorio na pismo koje je dobio od patrijarha SPC-a Irineja. Podsjetimo, vlada je prošlog četvrtka usvojila inovirani prijedlog zakona, poštujući, kako su kazali, sve preporuke Venecijanske komisije. A predložena rješenja u vezi sa nacrtom zakona o izboru odbornika i poslanika uglavnom su tehnički usklađena sa preporukama iz izvještaja posmatračke misije ODIR-a, ali i implementacija tih prijedloga zavisi od dogovora učesnika u ovom procesu, saopšteno je nakon sastanka predstavnika ODIR-a i članova Odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog zakonodavstva. Kako je saopšteno iz parlamenta, razgovarano je i o praktičnim rješenjima i usklađenosti izbornog zakona sa ostalim zakonima. Bilo je riječi i o konkretnim pitanjima, kao što je način izbora članova izbornih komisija, verifikacija potpisa podrške potrebnih za registraciju izbornih lista i rješavanje pitanja pristupa biračkim mjestima licima sa invaliditetom. U vezi sa tim predstavljeni su primjeri dobre prakse i usklađenosti predloga sa međunarodnim standardima u cilju izrade kvalitetnih zakonskih rješenja koji će rezultirati adekvatnom primjenom u praksi. A nakon što su 9 zemalja članica Europske unije predložile novu metodologiju kada je riječ o pristupanju u Europskoj uniji, a koja bi prema najavama trebalo da bude usvojena do kraja januara, iz Europskog pokreta kažu za novu EM da postoji velika potreba za reformama unutar Europske unije i Skupštinskog odbora za europske integracije za novu EM kažu da novi koncept može doprinijeti boljitku procesa europskih integracija.
Nakon Francuske, kako pišu pojedini mediji, još 9 zemalja predložilo je novu metodologiju. U dokumentu se navodi da je potrebno da se održi sposobnost Evropske unije da integriše nove članice, ali bez slabljenja njene unutrašnje koherencije. Predsjednik Evropskog pokreta Momčilo Radulović kaže za novu M da je ovo svakako različit pristup od onoga što je definisano u Macronovom prijedlogu. Mi imamo nove intencije kojima je očigledno sklonija i sama nova Europska komisija, ali i najveći broj članica Europske unije. A to je da ova dva procesa idu paralelno i da se istovremeno uradi ono što za čim definitivno postoji velika potreba, a to jesu reforme unutar Europske unije, reforme unutar odnosa zemalja članica, ali i funkcionisanje, koji se tiču funkcionisanja institucija same Europske unije. Član odbora za evropske integracije iz redova DPS-a Mihajlo Anđušić kaže u izjavi za Novu M da ovaj koncept može doprinijeti boljitku u procesu evropskih integracija. Pred nama će pokazati o kakvom konceptu i zamisli nove Evropske komisije će se raditi. Mi imamo neke najave, neka dokumenta koje nam ukazuju na to kako bi mogao taj koncept da izgleda. Smatram da on u osnovi ima dosta dobrih strana. Ovim dokumentom posebna pažnja se posvećuje poglavljima 23 i 24, sa čime je saglasan i Radulović. Smatra se također da Evropska unija i države članice treba da pruže veću podršku implementaciji evropske pravne tekovine, posebno u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. Anđušić napominje i napredak Crne Gore, koji je evidentiran u posljednjim izvještajima kada je riječ o ovoj oblasti. To nije ništa novo i na to insistiranje je dakle samo potvrda već postojeće politike. Dakle, to je ono o čemu mi moramo da vodimo računa i bez obzira na proces pregovaranja. To je nešto što je potrebno nama u Crnoj Gori da mi funkcionišemo kao društvo u kojem je zastupljena vladavina prava. Imali smo pomoći od strane naših evropskih partnera, ali očekujem jednu veću agilnost nakon konsolidacije snaga u Evropskom parlamentu i nakon odrađenih izbora. Smatram da u ovom trenutku smo stekli preduslove da u narednim fazama konkretnije zadatke dobijamo. Radulović je prokomentarisao i to što se u dokumentu predlažu i godišnji susreti na nivou lidera Evropske unije i Zapadnog Balkana, kao i veće učešće predstavnika regiona na neformalnim sastancima savjeta. To smatram kao jednu vrlo značajnu polugu za produbljivanje tih odnosa i za rješavanje mnogih spornih momenata koje postoje i u odnosima između zemalja Zapadnog Balkana i evropskih struktura i unutar samog Zapadnog Balkana. Naši sagovornici saglasni su da svaka nova prilika, kada je riječ o razgovorima o određenim temama, posebno kada je riječ o prostoru Zapadnog Balkana, predstavlja priliku više da se na kvalitetniji način iskažu mišljenja i stavovi, te da se u ovom procesu sve zemlje Zapadnog Balkana moraju držati zajedno. Na redu su vijesti iz svijeta. Više od 45 miliona glasača u Velikoj Britaniji glasa na prijevremenim parlamentarnim izborima na kojima se ne odlučuje samo ko će upravljati zemljom, već i da li će, kada i kako ona izaći iz Evropske unije. Današnji parlamentarni izbori u Velikoj Britaniji najvažniji su u čitavoj jednoj generaciji jer će na njima biti odlučeno ne samo ko će da vlada zemljom, već i kako, pa čak i da li će ona napustiti Evropsku uniju. To znači da su alternative Brexit krajem januara ili novi referendum o statusu Velike Britanije. Premijer Boris Johnson je obećao definitivni izlazak zemlje iz Evropske unije 31. januara, a lider opozicione laborističke stranke Jeremy Corbyn organizovanje novog referenduma. Šta očekujem? Očekujem da će Boris Johnson pobijediti na izborima sa malom prednošću, što ne mislim da je dobro, jer Brexit nije pravi put kojim ova država treba da krene. Mislim da će to biti istorijska greška ako se to uopšte dogodi. Mislim da će Brexit biti dobar, ali ko zna. Svoje pravo glasa iskoristio aktuelni premijer Boris Johnson, koji je na biralište u blizini Downing Streeta došao sa psom Dylanom. Lider laburista Jeremy Corbyn je sa suprugom glasao na sjeveru Londona, a njega su na biračkom mjestu dočekale pristalice, ali i jedan demonstrant maskiran u elma, lika iz televizijske serije Ulica Sezam. Sa supružnikom je u Glasgowu glasala premijerka Škotske Nicola Sturgeon.
Nikada nije bio veći ulog od 1983. kada su se nadmetali lider Torijevaca Margaret Thatcher i ultraljevičarski čelnik laburista Michael Foot, ocjenjuje Times. Rezultat tadašnjih izbora odredio je britansku politiku koja je i danas dominantna, zato će ishod današnjeg glasanja opredijeliti kurs zemlje za dugi niz godina. Ponovo domaće teme, interna klinika kliničkog centra od danas radi u novom ruhu. U njenu rekonstrukciju uloženo je 300.000 eura. Direktor kliničkog centra Jefto Eraković najavio je na otvaranju nova ulaganja u narednom periodu vrijedna 1,6 miliona eura. Interna klinika je nakon višedecenijskog rada dobila znatno bolje uslove za rad kako zaposlenih, tako i samih pacijenata. Direktor kliničkog centra Jefto Eraković kazao je da će biti uloženo i dodatnih 50.000 eura ne bi li se stvorili uslovi za savremeni način funkcionisanja ove klinike. Siguran sam da će klinički centar ponuditi jedan novi kvalitet profesionalizma, stručnosti i dostupnosti koji će se prepoznati ne samo u Crnoj Gori, nego i šire. Ovo je samo jedan u nizu značajnih projekata, napominje Eraković. No, tu se neće stati. Prvi čovjek kliničkog centra najavljuje nove investicije. Brzo ćemo biti svjedoci da stvorimo i dobre uslove i da otvorimo naš novi centar za imunologiju i genetiku. U toku je i rekonstrukcija i izgradnja nove urološke operacione sale. Naša stomatološka poliklinika uskoro će da primi pacijente u potpuno novim savremenim uslovima. Ono što ga kaže čini posebno srećnim jeste to što može da najavi i rekonstrukciju odeljenja akušerstva na ginekologiji. Tako da će sve porodilje, buduće porodilje u kliničkom centru imati zaista sjajne i adekvatne uslove. Direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Sead Čirgić kaže da je u periodu od 2016. do 2019. godine za rekonstrukciju drugih klinika izdvojeno oko 3,2 miliona eura. Podsjeća i da je vlada u posljednje dvije godine izdvojila 1,1 milion eura za nabavku savremene opreme. Sve ovo govori o jasnoj namjeri da se osnaži javni sektor zdravstvenog sistema Crne Gore. Čirgić je naglasio da će i u budućem periodu klinički centar Crne Gore ostati u centru njihove pažnje, kao najznačajnija ustanova crnogorskog zdravstvenog sistema. Na redu je sport. Sa nama u studiju kolega Milosav Milatović. Milosav, je budućnost nastavila sa pobjedama u Eurokupu? Tako je, Ivana, turski Galatasaray je pao u Morači. Košarkaši budućnosti potvrdili su odličnu formu. Oni su u devetom kolu Eurokupa pobijedili Galatasaray rezultatom 94-78. Plava armija gazi sve pred sobom, ovoga puta to je na svojoj koži osjetio tim koji ima velike ambicije u ovom evropskom takmičenju. Osmi trijumf za redom, treći u Eurokupu, fluidno i raznovrsno u napadu, čvrsto i odgovorno u odbrani, budućnost trenutno izgleda kao savršeno sklopljeni mozaik. Sve dileme oko pobjednika otklonjene su u drugoj četvrtini koju je budućnost riješila u svoju korist 28-18 i onda bez problema ušla u mirnu završnicu. Blistao je Hasan Martin, double-double i to kakav, 24 poena i 10 skokova. Osjećao sam se veoma dobro, imao sam energiju, ali naravno sve to došlo zahvaljujući timu. Izašli smo s namjerom da igramo jako, pogodili smo nekoliko šuteva i to nam je podiglo samopouzdanje. Tek prvu pobjedu ostvarila je budućnost na svom parketu u Eurokupu, pa je za prolaz u top 16 fazu drži samo teorija. Potrebno je da plavi u posljednjem kolu savladaju Oldenburg u gostima, da Gdinja pobjedi Galatasaray u Turskoj, a Unikaha u Italiji Trento. U tom slučaju budućnost bi u trouglu sa Trentom i Gdinjom bila najbolja. Košarkaši Mornara također su slavili sinoć. Barani su Topolici u okviru sedmog kola FIBA Lige šampiona savladali Rigu 106-99. Izabranici Mihaila Pavićevića su imali pobjedu u rukama tokom regularnog toka utakmice, ali su se domaći opustili što su gosti iskoristili i odveli meč u produžetak. Ipak, Jako Pulen je u dodatnih 5 minuta vodio Mornar do triumfa, a meč je završio sa 27 poena. Mornar će u idućem kolu gostovati na Tenerifama, a prije toga ih očekuje duel u Topolici u ABA ligi protiv Mege Bemax.
I dalje govorimo o košarci. Ovog puta su dame u pitanju. Košarkašice budućnost Bemaksa večeras od 19 sati dočekuju ekipu Montane. Crnogorski šampion je u naletu pošto je nakon dva startna poraza nanizao 6 uzastopnih pobjeda. A rukometašice budućnost Crne Gore sutra igraju svoj posljednji meč na svjetskom prvenstvu u Japanu. Rival za peto mjesto je selekcija Srbije. Velikom pobjedom u srijedu nad Švedskom lavice su ispunile svoju misiju i obezbijedile kvalifikacioni turnir za olimpijske igre, koje će se sljedeće godine igrati u Tokiju. U meni ima malo one tuge što nismo izborili možda makar taj bod protiv Španije i onda bi možda bilo drugačije sve, ali ne mogu reći da nisam zadovoljna sa svim partijama na ovom prvenstvu, ali eto, imamo još jednu utakmicu. Znam da ćemo da se borimo od prvog do posljednjeg minuta, jeste da peto ili šesto mjesto možda i nije bitno, ali nama je itekako korisno. Sada rukometašice Crne Gore pokušat će da ostvare najbolji rezultat na svjetskom prvenstvu. Za peto mjesto na tabeli igraće protiv Srbije. We are very satisfied that we reach our goal. Veoma smo srećni što smo ispunili cilj. Želimo da turnir završimo pobjedom jer će to peto mjesto ući u istoriju. Srbija igrala sjajno, imala mnogo jakih utakmica u kojima je pokazala veliki karakter. Nešto slično kao i naša ekipa. Biće teško. Oba tima su u dobroj formi i očekujem sjajnu utakmicu. Meč između Crne Gore i Srbije igra se u nezgodnom terminu, u petak u 3 sata i 30 minuta ujutru po našem vremenu. Toliko o sportu za večeras. Vijesti dana još jednom. Razmatrane optužnice u slučaju Karbon i aerodromi za višemilijonsku štetu, glavno okrivljeni kontroverzni biznismen Duško Knežević, tužilaštvo tvrdi da su optužnice utemeljene. Nova hapšenja saradnika Duška Kneževića povodom istrage o poslovanju Atlas banke uhapšene 3 osobe. Vlada nije željela gašenje ili uvođenje stečaja u Montenegro Airlines, zato je odlučila da kompaniji pomogne ulaganjem od 155 miliona eura, kazao ministar saobraćaja Osman Nurković. Ovo nije ulaganje u Montenegro Airlines, ovo je ulaganje u državu. Nova metodologija u pristupanju Evropskoj uniji koju su predložile 9 zemalja članica pokazuje da postoje nove intencije kojima je očigledno sklonija i nova Evropska komisija, kažu sagovornici Nove. A to jesu reforme unutar Evropske unije, reforme unutar odnosa zemalja članica. Sjutra oblačno, poslije podne kiša do 15 stepeni. Pratili ste centralni dnevnik. U nastavku ne propustite emisiju Među nama na temu Godina od napada. Na novinara Milana Jovanovića govore Osim Jovanovića i Marija Babić i Ivana Stefanović. Među gostima je naravno i Vlado Georgijev. Večeras na programu posljednja epizoda serije Crni biser, a sutra vas očekuje nova turska serija Gulperi. Hvala vam na pažnji.